Mübarek nam idu dani, Recep, Şaban, Ramazan. Allah nama pokloni. Mübarek nam idu dani, pamiru kedijemo, Recep, Şaban, Ramazan, çaylu ketrajimo. Tri mjeseca svakog dobra Allah nama pokloni, a šeitanu prokletome spremaju se okovi. Allahumme barik lena fi Recebe ve Şaban, وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا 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 رمضان. Kada naša djela krenu, Rabbu da se uzdignu, sa mirisom moga posta, nek se gore podignu. Tako nam je govorio naš pejgamber voljeni, sevabi čekaju nas, ah vallahi golemi. Allahumme barik lena fi Recebe ve Şaban ve beligna ve beligna ve beligna Ramazan. Allahumme barik lana fi Recebe ve Şaban ve baligna ve baligna ve baligna Ramazan. Ko isposti osam dana u mjesecu Recebu, otvorit će osam vrata u mirisnom džennetu. Gospodaru ti se smiluj, robovima iskrenim, obraduj nas ti oprosto i džennetom prostrani. Allahumme barik lana fi Recebe ve Şaban ve baligna ve baligna ve baligna Ramazan. Allahumme barik lana fi Recebe ve Şaban ve baligna ve baligna ve baligna Ramazan. Ehlen ve sehlen ya Ramazan. Esselamu aleyküm.